Zahvala pripada našim stvoritelju Allahu Dželešanuhu. Neka je selam i salavat na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Neka je mir na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Upućujemo dovu Allahu Dželešanuhu da nam usliša naše današnje džumanske dove, da nam ukabuli našu džumu. Amin. Draga braćo i sestre, nalazimo se u Mubarek mjesecu rođenja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rabiul Awal. Allah dželešanuhu je kazao u suri Al-Ahzab, saveznici, u 21. ajetu: Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. U Allahovome poslaniku imate uzor prekrasni. Draga braćo i sestre, zašto imamo najbolji uzor u čovjeku kojega je Allah dželešanuhu poslao svim svjetovima? Zašto? Zato što je Allahov poslanik, alejhi selam, jedini čovjek, jedini čovjek čijim riječima i djelima se podjednako možemo diviti. Ne moramo se bojati ako nešto je Allahov poslanik, alejhi selam, kazao, da to nećemo naći u njegovom ponašanju. Zato je za nas najbolji uzor u Allahovom poslaniku, alejhi selam. Znači, zašto podjednako se možemo diviti i riječima i djelima Allahovog poslanika, alejhi selam? Pa iz prostog razloga, zato što je Muhammed, alejhi selam, radio sve ono što je govorio. Spomenut ćemo danas samo dvije za nas u ovom vremenu, burnom vremenu, osobine Allahovog poslanika, alejhi selam, koje možda će nam najviše pomoći ako ih čujemo. A to su, pod broj 1, Islam Allahovog poslanika, alejhi selam, je isijavao iz njega čitavog, dakle, iz cijelog njegovog bića, iz njegovih misli, emocija, riječi, djela, pa tek onda i njegovog izgleda. I pod broj 2, Allahov poslanik, alejhi selam, se nije upuštao u emotivne rasprave, niti je ikoga izazivao na emotivnu diskusiju i oštru polemiku. Ali zašto to nije radio? Zato što je htio ostati čistog srca. Zato što je htio da sačuva svoj nijet, svoj iskreni nijet. Hadis Allahovog poslanika, alejhi selam, kojeg prenosi Ebu Davud, to potvrđuje. Ima hadis koji upravo ovu tvrdnju potvrđuje. U ovom hadisu Muhammed, alejhi selam, kaže ashabima, veli: neka mi niko od mojih ashaba ne dostavlja ništa loše o nekome, jer ja želim da pred vas izađem čista srca i čisti namjeri. Na kraju završit ćemo dovom Allahovog poslanika, alejhi selam: Allahu naš, utječemo ti se od znanja koje nije plodonosno i od srca koje nije čisto i skrušeno i od duše koja se ne može zasititi i od dove koja neće biti uslišana. Amin. Verehrte Geschwister, im Koran heißt es: Allah verändert nichts an einem Volk, solange sie nicht ihrerseits verändern, was sie in sich haben.
حتى يغيروا ما بأنفسهم. Liebe Geschwister, was sagt uns in Wirklichkeit dieser Vers? Dieser Vers lenkt unsere Schritte auf den Weg des Friedens. Mit anderen Worten, um Frieden auf der Welt zu haben, brauchen wir Frieden auf jedem Kontinent. Um Frieden auf jedem Kontinent zu haben, brauchen wir Frieden in jedem Land eines Kontinents. Um Frieden in einem Land zu erreichen, brauchen wir Frieden in einer und jeder Gemeinde. Und um Frieden in jeder Gemeinde zu realisieren, brauchen wir Frieden in jedem Haushalt und in jeder Familie. Und um Frieden in jeder Gemeinschaft und Familie zu erreichen, brauchst du, lieber Bruder, liebe Schwester, brauchst du Frieden in dir selbst. Das möchte uns dieser koranische Vers sagen. Klarheit, Ruhe und Frieden können wir nur finden, wenn wir nur Gutes tun. Das bestätigt der Prophet Muhammad alaihi salam, indem er in einem Hadith gesagt hat: Mach nicht nach, indem du sagst, ich mache das, was die anderen Menschen auch machen, ob sie Gutes tun oder Unrecht tun. Ich schließe mich einfach an. Sondern vertrete deine eigene Meinung und deine eigenen Werte. Wenn die Menschen Gutes tun, dann tu du es auch. Und wenn sie Schlechtes und Unrechtes tun, dann tu du das Gegenteil. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns zu denen gehören lassen, die aus dem Wachkoma aufwachen, die das freundliche Wort hegen und das Geistesleben täglich pflegen. Amin ya Rabbil Alamin. Draga i poštovana braćo, mi se evo nalazimo u mjesecu Rabiul Evvelu, u proljeće 571. godine u Mekki. Rođen je posljednji Allahov poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam. Rođen je u godini koja je poznata kao godina slona. Da će to biti posebna godina, nagovijestio je i pokušaj rušenja Kaabe od strane Ebrahe i njegove vojske. On je pozvao prvake Kurejšija i saopćio im da želi srušiti Kaabu. Kur'an je to zabilježio sljedećim riječima: Zar nisi čuo šta je s vlasnicima slona gospodar tvoj uradio? Abdul Muttalib, inače djed poslanika alejhi salatu vesselam, prepustio je Kaabu da je čuva njen gospodar riječima: Ja sam vlasnik deva, a ovaj hram ima svoga gospodara koji će ga braniti. Allah Đelešanu je u toj godini sačuvao Bejtullah i učinio da se rodi dijete koje će biti posljednji Božji poslanik, koji će čuvati vjeru u jednog Allaha i koji će očistiti hram od politeističkih kumira i pretvoriti ga u mjesto gdje se obožava samo jedan Bog, Allah. Za njega, to jest poslanika, uzvišeni Allah Đelešanu je rekao: Mi smo te poslali kao milost svjetovima. A u drugom ajetu stoji: O vjerovjesniče, mi smo te poslali kao svjedoka i kao donosioca radosnih vijesti i kao poslanika koji opominje. Draga braćo, rođen je tada naš poslanik koji je došao na ovaj svijet kao milost svjetovima i najveća radost ljudima. On je najljepše čudi, on je El Emin, najpovjerljiviji i najiskreniji. On je pečat objavama, Hatemul Enbiya, poslan je za sva vremena i za sve prostore. Nema sumnje da je celokupni život Allahovog poslanika alejhi selam najbolji uzor za sve one, draga braćo, koji koračaju putevima iskrenih Allahovih robova. Poslanik je čovjek ili bio čovjek poput nas. Osjećao je, volio je i ponekad je tugovao. Imao je sve karakteristike čovjeka,
ali je ujedno bio Sejidul Bešar, prva među svim ljudima. Bio je isto tako i Sejidul Evvalina wal Ahirin, što znači predvodnik odabranih poslanika. Najbolje ga je opisao njegov, ali isto tako i naš gospodar Allah Đalešanu, koji se svim poslanicima obraćao ili obraća njihovim imenima, a samo se poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam obraća riječima Ja ejuhar rasul ili Ja ejuhar nebi, o poslaniče, o vjerovjesniče. I Allah se u Kur'anu kune različitim vrstama i stvarima, ali nikada se ne kune ljudima, osim životom Muhammeda alihi salatu wasalam. To prolazi u suri Hidžr u njenom 72. ajetu. A života mi tvoga, oni su u pijanstvu svome lutali. Allah Đelešanu se kune životom svoga poslanika i time mu iskazuje visoki položaj, čast i veliki ugled. Poslanik alihi salam je poslan da svijet vrati u svoj prirodni tok, gdje će sve stvoreno biti u zajedničkoj harmoniji, jer sve stvoreno bez izuzetaka, kao što su nebesa, zemlja, zvijezde, planine, drveće, sve se raduje dolasku onog koji će vratiti tu skladnost i harmoniju. Allah Đelešanu u Kur'anu, sura Hadž 18. ajet kaže: Zar ne zna da se i oni na nebesima i oni na zemlji Allahu klanjaju, a i sunce i mjesec i zvijezde i planine i drveće i životinje i mnogi ljudi, a mnogi kaznu i zaslužuju. Ako ga Allah ponizi, nikoga ne može poštovanim učiniti. Allah ono što hoće, radi. Kraj ajeta. Poslanik Muhammed a.s. je u svome poslanstvu objasnio i upotpunio originalnu monoteističku vjeru jednoga Boga. On je prenosilac Allahove riječi koja će biti sačuvana ako voda sve do kijametskog dana. On je najljepši uzor svim generacijama koje ga slijede do sudnjega dana. Slijedeći poslanika alejhi salatu vesselam, muslimani su postali jedan ummet koji poziva dobru, a svakako prezire zlo. Draga braćo, dok je poslanik, to jest njegov život i njegovo djelo, sastavni dio našega života i u našim srcima i postupcima, dok je njegov sunnet u našim djelima, mi smo, ako Bog da, sigurno na pravom putu. Zikrimo i sjećajmo se gospodara danonoćno i na poslanika, ali i salatu veselam, salavate i salame donosimo. Ibn Sejid prenosi jedan hadis u kojem se kaže: Šejtan je jednom prilikom rekao: Tako mi tvoje veličine, gospodaru, ja ću neprestano zavoditi tvoje robove, dokle god budu živi. A onda je gospodar rekao: Tako mi moje moći i veličine, ja ću njima praštati dok god budu tražili oprosta. A u Kur'anu u suri Enfal 33. ajet stoji sljedeće: وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, što znači: Allah ih nije kaznio jer si ti među njima bio. I Allah ih neće kazniti sve dok neki od njih mole da im se oprosti. Draga braćo, dok god je pravac koji vodimo na putu sunneta Božijeg poslanika alejhi selam, Allah nas, ako Bog da, neće kažnjavati. Mi danas podsjećamo na rođenje poslanika da živimo njegov sunnet i slijedimo njegove postupke. Jer nas je Allah Đelešanu poučio da u svim segmentima u njemu imamo najbolji uzor. Muhammed alejhi salatu vesselam se uvijek pridržavao onoga što mu je objavljeno i nije očekivao nikakvu, apsolutno nikakvu nagradu od ljudi. Ostaje nam njegov sunnet kao put koji trebamo slijediti i salavati kojim ga se trebamo sjećati. Voljeti i slijediti Muhammeda alejhi salatu vesselam, draga braćo, znači voljeti ljudski rod, ummet i život općenito. Na kraju naše današnje hudbe: Nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Svjedočimo da nema drugoga Boga osim Allaha i svjedočimo i očitujemo da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i poslanik.
Ela ina